oko akcije kamatnih stopa. Završava se 31. decembra. Ono što interesuje građane je svakako da li će biti produžena. Ako imamo u vidu nedavnu izjavu sa samita guvernera regiona u Beogradu da u narednih 10 godina neće biti pada kamatnih stopa. Hvala. Biljana, hvala vam na tom pitanju. Ja vjerujem da akcija koja je počela 31. marta u Crnoj Gori neće biti zaustavljena. Ja ću nakon današnje preskonferencije i nakon našeg druženja imati sastanak također sa bankarima gdje ćemo sumirati rezultate. Meni je zaista zadovoljstvo što smo imali pad kamatnih stopa za odobrenja fizičkim licima koji je bio predmet naše akcije od 108 baznih poena, da imamo trend koji pokazuje znači da je to smanjenje koje je postignuto znači vrlo značajno i da se nalazimo na nižem nivou nego što je to bio slučaj prije rasta kamatnih stopa na osnovu monetarne politike eurosistema. I također znači želim da naglasim da je za pojedine proizvode koji su najtraženiji da imamo bilježenje pada od čak 1,64% poena i moj razgovor sa bankama će biti i razgovor tima će biti u pravcu očekivanja da se nastavi sa ovom praksom i uvjerena sam da će to komercijalne banke i učiniti zato što ulaskom novih aktera na crnogorsko finansijsko tržište, aktera naravno koji su pod okriljem eurosistema, uvođenjem regulatornog okvira koji je izjednačen sa eurosistemom, povećanjem kreditnog rejtinga Crne Gore, zatim unapređenjem vladavine prava koja je prethodno bankama onemogućavala utržavanje kolaterala jer je trebalo nekoliko godina u sudskim postupcima. Znači kroz poboljšanje cjelokupnog okvira, znači okvira koji diktira Centralna banka, ali i vlada Crne Gore, vjerujem da će stopa rizika koja se trenutno reperkutuje u većim kamatnim stopama biti snižena, pa će na osnovu toga i banke, kao i kroz zdravu konkurenciju i sve one aktivnosti koje Centralna banka promoviša, vidjeli ste koliko smo ih promovisali i koliko smo znači aplikacija i rješenja ponudili ove godine kako kroz zakonska rješenja, tako i kroz digitalna rješenja, kroz elemente konkurencije doprinijeti da kamatne stope padaju. Ja vjerujem da će one čak i značajnije padati sljedeće godine i da će rezultati prve godine implementacije akcije kamatnih stopa, a to će biti znači 31. mart, odnosno 1. april 2025. godine, biti prvi neki moment za sumiranje prvih rezultata. Moram reći znači da imam pozitivan odnos i optimistična očekivanja za razliku od očekivanja sa samita koji ste upravo opomenuli. Poštovanje, prije svega da čestitam uspjeh i da vas pitam, primijetili smo trend akvizicije nekih određenih banaka u nekih drugih grupacija. Da li postoji u ovom strateškom planu neko rješenje koje bi zaštitilo građane od monopolizacije tržišta? I kao drugo pitanje bih postavio, na Odboru za ekonomiju i biznis dosta je bilo priče o mjerama štednje, dosta je na ovoj prezentaciji bilo govora o kreditima, o kamatnim stopama, o nekim drugim stvarima koje se tiču građana, pa mi interesuje da li postoji inicijativa Centralne banke Crne Gore ka komercijalnim bankama Crne Gore da se pojača akcija štednje u Crnoj Gori, odnosno da se kod građana stvori neko veće povjerenje u čuvanje novca u bankama. Hvala. Hvala vam puno na tom pitanju, Kristijane. Ono što želim znači da naglasim posebno da parametri koje sam vam danas predstavila govore za sebe. Znači, depoziti su porasli na značajno u odnosu na prvih 11 mjeseci ove godine i trenutno imamo rekordan nivo depozita u crnogorskom sistemu i kada su u pitanju mjere štednje, vjerujem da će u narednom periodu također aktivnosti na kojima aktivno sarađuje Centralna banka i Ministarstvo financija, gdje je Centralna banka kreirala akcijsku platformu za takozvane retail obveznice, retail bond, u zavisnosti od momenta kada se Ministarstvo financija odluči na taj korak, značajno doprinijeti stvaranju boljih uslova za štednju, a sa druge strane i naravno podizanju pasivnih kamatnih stopa, a sa druge strane kada govorimo o ulasku novih aktera na crnogorsko tržište, ono što je trend i ono što je očekivanje od crnogorskog tržišta u susret integraciji u Evropsku uniju jeste njegova konsolidacija
To je jedan trend koji je prisutan znači na tržištima eurosistema. Ako pratite znači i najveće ekonomije eurosistema i najveće financijske sektore, znači ovih dana ima dosta razgovora i dosta polemika na tu temu. Ja vjerujem da akvizicija o kojoj trenutno govorite je iskorak u dobrom pravcu zato što se u banku koja je u privatnom vlasništvu ulazi od strane grupe koja je pod sistemskim nadzorom kao sistemski značajna institucija Evropske centralne banke i u prethodnim iteracijama i razgovorima sa zainteresovanim investitorima zaista smo dobili i analizirali i analiziramo, znači dobili smo pozitivne parametre i vjerujem da se radi o dobrom trendu i vjerujem da kada pogledate crnogorski finansijski sistem da bi ulazak nove grupacije koja je od sistemskog značaja pod nadzorom Evropske centralne banke išlo u korak, znači ne monopolizacije nego suprotan, u korak znači značajne disperzije i povećanje konkurencije na crnogorskom bankarskom tržištu, tako da su moje očekivanja apsolutno pozitivna. Na posljednjoj sjednici vlada je donijela odluku o osnivanju razvojne banke. Imamo osnivački kapital preko 100 miliona, već je to krenulo, nadzorni odbor kotrlja se polako. Centralna banka je imala svoj stav po tom pitanju, dala ga je naravno Europska unija, nije bio pozitivan. Možete li prokomentarisati samo činjenicu o osnivanju da to već sad kreće, da se ne može zaustaviti? Da li možda znate iskustva iz regiona BiH i Hrvatske imaju razvojne banke, kako je kod njih regulisano i ko će kod nas biti regulator svega toga? Duško, od bankara uvijek stižu izazovna pitanja, ali hvala vam. Želim samo malu korekciju. Centralna banka nije bila protiv. Centralna banka je pozitivno orijentisana prema rješenju razvojne banke Crne Gore. Ja ću vas podsjetiti da sam ja prije imenovanja na poziciju guvernerke Centralne banke preko 3 godine rukovodila institucijom i započela proces transformacije u razvojnu banku. Centralna banka je imala određene primjedbe koje su se odnosile na usklađivanje sa evropskim normama kada su u pitanju depoziti i kada su u pitanju aktivnosti sprovođenja platnog prometa koje su prema zakonu o kreditnim institucijama koji je Centralna banka uradila u saradnji sa centralnim bankama eurosistema nadležnost kreditnih institucija, a ne institucija koje se razlikuju po svojoj strukturi u odnosu na institucije koje supervizira Centralna banka. Vjerujem da ste svi pažljivo pročitali zakonska rješenja. Prema zakonskim rješenjima Centralna banka će biti odgovorna za superviziju Razvojne banke Crne Gore. Mi ćemo u narednim mjesecima, vjerujem da je, a Milan će me ispraviti, rok iz rješenja oktobar sljedeće godine, definisati podzakonsku regulativu i mi ćemo se rukovoditi kao Centralna banka najboljim iskustvima, znači evropskih jurisdikcija. Nećemo voditi računa o regionu, već o eurosistemu kojem težimo i naravno u tom segmentu vodit ćemo računa da se koriste svih mehanizmi koji su dostupni zakonski, to je da Centralna banka u vršenju svoje supervizije, naravno kao i bankama izdaje supervizorske mjere, banku blagovremeno obavještava ukoliko postoje bilo kakvi izazovi u funkcionisanju institucije, a naravno ono što su naše očekivanja jeste da u odabiru i rukovodstva i znači i upravnog i nadzornog odbora se kroz kredibilna rješenja i kroz strategiju koja će biti posvećena svemu onome što je niša koja se odnosi na razvojne banke, a to je znači djelovanje u onim domenima koje nisu djelovanje kreditnih institucija, a to je znači unapređenje lokalne infrastrukture po opštinama, unapređenje znači zelenog finansiranja, odnosno ozelenjavanja crnogorske privrede, zelenih projekata u turizmu, u svim oblastima, znači u poljoprivredi, u svim oblastima koji su trenutno znači nadležnost donedavnog investicionog razvojnog fonda, digitalizaciji, podržavanju mladih, podržavanju znači start-upova, podržavanju onoga što je nekada postojalo, što se zove social housing, što je postojalo kao kredit, kao program 3000 plus sa Ministarstvom ekonomskog razvoja, gdje postoje značajne linije i međunarodne tranše koje su dostupne, gdje će značajno jeftinija sredstva biti dostupna crnogorskoj privredi. Ja vjerujem da upravo kroz činjenicu da se međunarodna aktivnost i međunarodno profilisanje i funkcionisanje Razvojne banke oslanja na međunarodne izvore finansiranja, prevashodno Evropsku investicijenu banku, Banku za razvoj Savjeta Evrope, Francusku razvojnu banku, znači da će determinisati da sva postupanja
novog finansijskog entiteta na tržištu Crne Gore budu usklađena sa najboljim evropskim praksama. I Centralna banka će tome dati vrlo snažnu podršku i ostati privržena svim mjerama i svim aktivnostima koje podržavaju crnogorsku ekonomiju. Poštovanje, dakle, rekli ste da je bankarski sektor stabilan, likvidan, da dobro funkcioniše. Znači li to da trenutno nemamo privatnu banku kao što smo imali u prethodnom periodu koja možda loše posluje i može li možda to loše poslovanje da ugrozi finansijski sektor? Hvala. Hvala na tom pitanju. Znači, ono što želim da naglasim je ono što ću uvijek naglašavati. Više nemamo praksi iz prethodnog perioda u smislu da su sve banke tretirane neselektivno na apsolutno isti način, da je regulativa tokom prethodnih 11 mjeseci u potpunosti usklađena za sve banke i nemamo bilo kakve segmente i džepove u regulatornom okviru koji se odnose na zaštitu bilo kog pojedinačnog segmenta crnogorskog finansijskog sistema i da je Centralna banka kroz svoje ključne kontrolne funkcije apsolutno posvećena stabilnom, zdravom i funkcionalnom finansijskom sistemu, da vidite ovdje da kroz kontrolne funkcije nalažemo supervizorske mjere, izdajemo rješenja, kažnjavamo kada se neko ne pridržava naših rješenja i imamo mogućnost oduzimanja licence. Ja vjerujem da je sadašnje stanje značajno bolje nego li godinu dana unaprijed, ne samo za stanovišta parametara, već i stanovišta sigurnosti, stabilnosti bankarskih institucija, a sa druge strane ono što je input koji imam i ono što pratimo, znači na nedeljnom osnovu u skladu sa, naravno, mojim nadležnostima kao guvernerke koje trenutno pripada supervizija bankarskog sistema, jeste da sve banke prema kojima su izdate supervizorske mjere djeluju proaktivno i da njihove uprave, znači, djeluju i postupaju po mjerama Centralne banke i značajno unapređuju svoje stanje. Tako da je moj odgovor da je situacija značajno unapređena u svim segmentima finansijskog sistema, a da je bankarski sistem Crne Gore zdrav i stabilan i da će sve naše aktivnosti kao tima u narednom periodu doprinijeti daljoj konsolidaciji i dodatnom pomicanju ključnih parametara u pravcu koji je zacrtan i trasiran našim uključenjem u Evropsku uniju i eurosistem. Hvala vam. U toku u parlamentu, u stvari u radnim tijelima parlamenta, rasprava o prijedlogu budžeta za narednu godinu. I Centralna banka vjerojatno ima neko mišljenje i stav o prijedlogu budžeta. Možete li nam ukratko reći vašu ocjenu predloženog budžeta za narednu godinu i koliko je on realno ostvari, posebno njegova prihodna strana? Ima li tu nekih opasnosti koje bi nas mogli iznenaditi naredne godine? Centralna banka Crne Gore ima svoj djelokrug nadležnosti, a on je očuvanje i unapređenje financijske stabilnosti. Komentare na rad izvršne vlasti dajemo onda kada se to od nas formalno zatraži od strane predstavnika izvršne vlasti. Kada je u pitanju, znači, predlog budžeta, pričali smo već o viceguvernerima i segmentima nadležnosti koje na njih guvernerka, odnosno guverner, prenosi i ovo je nadležnost koja je prenešena na viceguvernera Fabrisa, pa ću zamoliti da njega koji je sa timom, znači, ne samo koncipirao, već i učestvovao u procesu davanja komentara, sa direktoricom za financijsku stabilnost Marijanom Mitrović-Mijatović, da i ponovi ono što su ocjene i komentari Centralne banke Crne Gore. Hvala. Tiče budžeta, imali ste priliku da čujete naše komentare u Skupštinskom odboru. Mi smo ukazali da određeni budžet ima pozitivne strane, da imamo određene sugestije. Pre svega naše sugestije su se odnosile na to da je potrebno obezbediti da budžetski deficit i javni dug budu u okvirima mastrihtskih kriterijuma. Sugerisali smo na opasnost koju potencijalno može nositi visoke rate otplate javnog duga koje dolaze u narednom periodu. Također smo ukazali da je potrebno smanjiti određene segmente neproduktivne potrošnje. Sugerisali smo da je potrebno sprovesti optimizaciju broja zaposlenih u javnom sektoru. Ukazali smo da također treba imati u vidu da je budžet planiran na bazi projektovane stope rasta koja možda može biti u određenoj mjeri precenjena i da u tom kontekstu postoji rizik od možda nešto nižih javnih prihoda. Sa druge strane, ocenili smo da javni rashodi deluju realno i da deluje da su pomenuti javni rashodi u ovom trenutku ostvareni. To su bili neki naši glavni komentari. Hvala.
Dobar dan svima. Samo kratko pitanje. Da li ste pripremili preporuke vladi za vođenje ekonomske politike za 2025. godinu? Znamo da je taj dokument objavljivan godišnje na sajtu Centralne banke, posljednji je objavljen za period 2022-2024, pa šta će biti sa 2025. godinom? Podsjetit ću da je na zahtjev Europske centralne banke i Europske komisije, znači mijenjan zakon o centralnoj banci koji ustanovio da centralna banka, kao što to ne radi ni Europska centralna banka kad je u pitanju Europska komisija, ne daje preporuke vladi. Tako da je centralna banka, naravno to radi fiskalni savjet, koji je u procesu ekipiranja. Kako je prošle godine nije bilo fiskalnog savjeta, mi smo dali na zahtjev vlade predlog, odnosno naš osvrt na fiskalnu strategiju, ali preporuke Centralne banke za vođenje ekonomske politike su stvar prošlosti i nisu u skladu sa pravilima eurosistema, tako da ćete se za preporuke na tu temu obraćati naravno fiskalnom savjetu kako bismo vodili računa da budemo u cijelosti usklađeni sa praksama i normama koje regulišu naše pristupanje Europskoj uniji. Znači, očekujemo do kraja mjeseca emisiju obveznica državnih na domaćem terenu, na berzi. Da li očekujete da bi to moglo usloviti odliv depozita iz bankarskog sektora? Jer će ipak biti državne kamate, da kažemo, stimulativnije nego ove koje su trenutno u bankama? Znači, mi u ovom trenutku nemamo potvrdu da će se to desiti do kraja godine. U svakom slučaju, mi smo zajednički radili sa Ministarstvom finansija. To je bila jedna od preporuka Međunarodnog monetarnog fonda, da emisija obveznica na domaćem tržištu može biti element koji može doprineti mobilizaciji štednje, naročito u uslovima kad imate izuzetno niske kamatne stope u bankarskom sistemu, da to može postići bankarski sistem na, da tako kažemo, poveća pasivne kamatne stope koje su u ovom trenutku jako niske, a sa druge strane, mi smo zajednički sa Ministarstvom finansija odredili koliki je potencijalni okvir moguće emisije obveznica koja ne bi imala nikakav negativan efekat na domaće tržište.